also the assist. Sam igrač! Oh!
Tamo ti pak. Offset, offset. Ajde ti. Thank you.
dan tamo. Bro. Aj, brži se, maj, brži se. To je, brži se. Šijem. Ja, brate, samo zabijem. Ko nije zašto skoro? Ko menja? Teraj! Uđi jebem ti! Ajde, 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 ajde! Što nisi krenuo na alje?